Duvački odsek muzičke škole Jedinstveni jug u Srbiji, prepoznatljiv kao rasadnik muzičkih talenata, obeležava 75 godina postojanja, koliko i muzička škola. Jubilej su obeležili koncertom u Niškom kulturnom centru, a predstavljen je i dokumentarni film o ovom odseku. Dosta naših učenika koji su završili srednju školu za njih 75 godina se zapravo otisnulo ili u inostranstvo ili otišlo u Beograd i neke druge veće evropske i svetske metropole i oni koncertiraju, solisti su orkestrima, a tek u zadnjih 25 godina kada je počelo da funkcioniše i naš fakultet umetnosti, ljudi se zadržavaju u gradu, međutim svi oni naši muzičari koji su završavali u prethodnih 50 godina su se i vraćali u naš grad, tako da su popunili i simfonijski orkestar i vojni orkestar i na kraju Big Band, tako da mi, odnosno Duvački odsek muzičke škole je izvornik talenata i naši solisti popunjavaju orkestre. U Nišu zaista ima divne dece, ja u školi radim 20 godina i kad sam ja bila đak kod mog profesora Ivana Jelića i evo od kada radim, uvek zaista imamo dosta nadarene, inteligentne, pametne dece, dece koje su zainteresovana da sviraju, da se bave muzikom, sviranjem instrumenta, da slušaju muziku. Muzička škola počela je sa radom 1947. mada se prvi podaci o postojanju muzičke škole pominju još davne 1925. kada je osnovana prva osnovna muzička škola Kornelije Niš. U to vreme to je bila jedina stručna škola iz oblasti muzike u Južnoj Srbiji. Škola imala tri odseka, gudečki, klavirski i duvački. Muzička škola, njeni učenici i profesori već godinama su profesionalno i izuzetno uspešni na domaćim i inostranim takmičenjima. Ovenčani su brojnim nagradama, kao i priznanjima za uspešne interpretacije i pedagoška dostignuća.